U vremenu kada digitalna transformacija oblikuje globalnu komunikaciju, Turkija preduzima odlučan korak ka produbljivanju veza sa regionom sa kojim deli kulturne, istorijske i geografske veze, Balkanom. 13. maja ovde u Ankari održava se medijski forum Türkiye-Balkan u organizaciji Direkcije za komunikacije Türkiye. Balkanlarda barış ve istikrarın hakim olması için yoğun bir çaba harcamaktayız. Ülkemiz Balkanlarda siyasi, ekonomik, güvenlik ve kültürel anlamda yoğun çalışmalar yürütmektedir. 2000'lerin başından bu yana Balkanlarla ilişkilerimiz istikrarı ve barışı merkezine alan proaktif, diplomatik ve kültürel araçlarla çok boyutlu şekilde güçlenerek devam ediyor. 2022 yılında yayın hayatına başlayan TRT Balkan, dijital bir haber platformu olarak önemli bir boşluğu doldurmuş, hakikat ve adalet perspektifinden yaptığı yayınlarla bölgeye, ülkemizdeki Balkan kökenli vatandaşlarımıza ve yine dünyadaki Balkan diasporasına güçlü bir alternatif medya kanalı sunmuştur. TRT Balkan, staj programlarıyla Balkan medyasına taze bir soluk getirmiştir. TRT Balkan yenilikçi haber anlayışıyla dijital gazeteciliğin hem teknik hem de editoryal becerilerini genç gazetecilere aktarmakta, geleceğin güçlü medya kadrolarını yetiştirmektedir. Cilj foruma je uspostavljanje regionalne saradnje kroz dijalog na polju medija, komunikacije i javne diplomatije. Moje cenjene kolege na prvom panelu su bile iz Albanije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Zašto je bitno? Baš zato navodimo odakle smo došli svi, jer Tursko koje organizator i pokrovitelj jednog ovako značajnog foruma ukazuje na taj značaj jačanja naše saradnje, jer kao što znate Turska je broj jedan investitor, znači pre svega u moje zemlji Srbiji turske investicije iznose negdje oko 500 miliona dolara, imamo preko 900 turskih kompanija koje zapošljavaju oko 96.000 srpskih radnika i uz Evropsku uniju, Kinu i Rusiju, Turska je četvrti partner. Govor nije samo mrtvo slovo na papiru. Konkretno, recimo, kada na ovakvim dešavanjima često slede i propratni neki potpisivanje sporazuma i memoranduma. Iz takvih dokumenta nastaje ono što se zove konkretna saradnja. Zato su važne ovakve dešavanja. Uz učešće vodećih predstavnika medija iz balkanskih zemalja i Turkije, istaknuti akademika i međunarodnih novinara, na forum se ističu ključni izazovi digitalnog doba, od dezinformacija do upravljanja percepcijom, dok se istovremeno istražuju nove mogućnosti za saradnju.